Pratite vesti za 11. januar 2021. godine. Sneg koji je padao tokom noći i jutra polako prestaje u najvećem delu zemlje, a problem prave kiše koje već danima padaju na jugu zemlje. Mnoga seoska domaćinstva ostala su bez struja zbog obilnih padavina, pojedina naselja na jugu su i poplavljena. Zbog izlivanja vodotoka u opštinama Doljevac, Bojnik i Vlasotince proglašena je vanredna situacija. Na istoku Srbije oko 20.000 domaćinstva u selima sada je bez struje zbog vlažnog snega koji je noćas padao. Ekipe EPS-a su na terenu. Sneg je padao i pada i na teritoriji Staropazovačke opštine, a javno-komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova je sa svojom zimskom službom sinoć počelo preventivno da čisti sneg, tako da su svi lokalni putevi prohodni. Ekipe sa 5 kamiona sa ralicama i posipačima su prvi put izašle na teren još u nedelju uveče, a zatim u ranim jutarnjim satima u ponedeljak, pri čemu je potrošeno oko 35 tona soli koja deluje na temperaturama do -6 stepeni, a u slučaju nižih temperatura posipaće se i rizla. Ujedno su manjim mašinama i ručno čišćeni centri naselja u Staropazovačkoj opštini, kao i prilazi institucijama od vitalnog značaja. Čistoća je zadužena za lokalne puteve Stara Pazova, Nova Pazova, Busije, Stara Pazova, Vojka, Krnješevci, Nova Pazova, Stari Banovci, Stara Pazova, Novi Banovci, Stari Banovci, Belegiš, Surduk. Kada duva jak vetar, ova deonica je problematična jer se pojavljuju nanosi, tako da uvek bude više snega, ali ovom prilikom to nije bio slučaj. Ralice su očistile sneg, posule so i nema leda. Put prema Golubincima održava preduzeće Srem put, a Čistoća još deo puta Golubinci-Ljukovo, kao i sve ostale ulice u naseljima. Međutim, za ove prve snežne padavine nisu morali da intervenišu. Dežurstva u Čistoći traju 24 sata. Ekipe su u pripravnosti i nadaju se da će uspeti da održe prohodnost puteva. Ujedno podsjećaju da je svako dužan da očisti sneg na trotoarima ispred svojih kuća i poslovnih objekata. Autobuski saobraćaj na lokalnom nivou odvija se bez problema, potvrdio je za radio televiziju Stara Pazova Zoran Tomašević, direktor saobraćajnog preduzeća Lasta Srem Stara Pazova. Autobusi na opštinskim putevima saobraćaju po redu vožnje i nema kašnjina zbog snega. Sa autobuske stanice kasnili su danas samo pojedini polasci drugih prevoznika i to na dužim relacijama, na primjer Beograd-Subotica, te kašnjenja su bila 5 do 10 minuta. Prema posljednjem preseku u Srbiji je od posljedica COVID-19 preminulo još 28 osoba, a zabeležena su 2093 slučaja zaraze koronavirusom. Testirano je 11.122. Na respiratorima je 194 pacijenta. Za posljednja tri dana na teritoriji opštine Stara Pazova pronađeno je novih 36 osoba zaraženih virusom COVID-19. U proseku kod 10 do 15 ljudi dnevno se pronađe ovaj virus. Broj aktivnih slučajeva naglo pada i prema podacima Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici iznosi 421. Očigledno su smanjeni i redovi ispred COVID ambulanti u Staroj Pazovi, Vojki i Krnješevcima. U Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj očekuju da će ove nedelje stići prvi kontingent vakcina namenjen Domu za stare u Novim Banovcima i osoblju COVID ambulanti. Krizni štab je odlučio da dosadašnje mere ostanu na snazi do daljeg, a škole počinju sa radom od 18. januara. Ministarka Darija Kisić-Tepavčević je rekla posle sednice štaba da se odluka o zadržavanju mera odnosi na obavezan PCR test za ulazak u zemlju, kao i na rad ugostiteljskih objekata do 20 časova. Odlučeno je da neće biti organizovanog dočeka Srpske nove godine. Na osnovu epidemiološke situacije procenjeno je da su uslovi takvi da nema prepreka za nastavak školske godine od 18. januara. Nastavit će se pohađanje osnovnih i srednjih škola po dinamici kako je bila pre raspusta, objasnila je Kisić-Tepavčevićeva.
Nastava će se u drugom polugodištu odvijati prema modelu za koje su se škole opredelile na početku školske godine 1. septembra. Niži razredi osnovnih škola od 1. do 4. pratit će nastavu uživo, a viši razredi osnovne i srednjoškolci pratit će nastavu uglavnom po kombinovanom modelu. Za osnovce od 5. do 8. razreda nastava po kombinovanom modelu podrazumeva jedan dan u školi, a jedan online. Podeljeno u dve grupe, jedna grupa ide u ponedjeljak, druga u petak, a druga utorak i četvrtak naredne nedelje se rotiraju. A za srednjoškolce nedelju dana uživo, a nedelju dana online. Preko portala Elektronska uprava jutros je počela prijava građana za vakcinaciju protiv virusa korona. Premijerka Ana Brnabić najavila je da će građani od danas moći da se prijavljuju na sistem preko kojeg će moći da iskažu želju da se vakcinišu. Taj sistem je uspostavljen u saradnji sa Kancelarijom za informacionu tehnologiju i elektronsku upravu. Od četvrtka će moći to da učine i preko kontakt centra. Imaće opciju i da kažu da li žele bilo kojom vakcinom koja je odobrena da se vakcinišu ili žele da se vakcinišu određenom vakcinom da bismo u sistemu mogli da planiramo dalje potrebe i sve te brojeve uključimo u plan masovne vakcinacije, objasnila je Brnabić. Na prvoj ovogodišnjoj akciji dobrovoljnog davanja krvi koja se održala juče u Domu kulture u Novim Banovcima odazvao se veliki broj davalaca. Krv su dale 62 osobe, a samo su 3 osobe odbijene. Ono što je bitno je da se probudila humanost kod ljudi, pa su 22 osobe prvi put donirale dragocenu tečnost. Prilikom organizacije preduzete su sve neophodne preventivne mere radi sprečavanja širenja i prenosa koronavirusa u skladu sa svim propisima i donetim merama. Vršila se dezinfekcija prostorije pre samog početka, ali i po završetku akcije, volonteri Crvenog krsta i zaposleni u Zavodu za transfuziju krvi Vojvodine imali su adekvatnu zaštitnu opremu kao i sredstva za dezinfekciju. Za utorak 12. januar ove godine planirani su radovi u elektromreži u Staroj Pazovi i Belegišu. U periodu od 8.30 do 9.30 bez struje u Staroj Pazovi ostaju ulice Stevana Popovića i Sanska od 10 do 12 časova, ulica Jana Sikore od početka do broja 66 i 69 i Partizanska od broja 10 i 19 pa do kraja. Također u Staroj Pazovi isključuje se Pere Ninkovića od ulice Vuka Karadžića do ulice Žarka Zrenjanina i Branka Radičevića od ulice Jovana Popovića do broja 125 i 134 u vremenu od 12.30 do 14.30. U Belegišu bez struje ostaju ulica Karađorđeva od broja 39, odnosno 46 do kraja, Save Vukelića od početka do ulice Zdravka Grbića, Zdravka Grbića i Branka Kostića u vremenu od 10 do 10.30. Sutra će biti oblačno, ponegde sa slabim snegom. Na jugu Srbije moguća slaba kiša uz poledicu. Vetar slab promenljiv. Najniža temperatura od minus 3 do 0, a maksimalna dnevna od 0 do 2 stepena. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.